Karača i traži time out Đuko. Trenutak kada bi Budvanska Rivijera trenuti ovaj meč. Ne vidimo ko je od Denisa Šefika. Dva puta faktički u ovom napadu mladosti zatresla se prečka. Međutim, nije bilo gola. Tičić 1-0. Mladost. Vrdoljak. Antonijević. 1-1. Mladost je kaznila Budvansku Rivijeru. Domaćin nije koristio igrak. Gornađu. Ponovo Gornađ. Ao Jagi. Još samo sekund sa igračem više. Danilović. Odličan udarac. Odličan udarac Danila Danilovića. 2-1 za Budvansku. Čak do pozicije Beka. Do sada Budvanska Rivijera. Tri izgubljene lopte. Mladost 5. Karac. Lukić iz Karaca. Zonska odbrana, zonska odbrana Budvanske Rivijere. Po tome su prepoznatljivi fenomenalan udarac Muslima. U posljednjoj sekundi napada. Petar Muslim ima samo 20. Jagi, šesti put igrač više za Budvansku Rivijeru. Ćirić. Uskoković. Kenti Uskoković iz najboljih dana. Fantastičan udarac 30. Franković, Vrdoljak, Karac, ponovo Vrdoljak, uzi lopta oko zone, Muslim, opasan je Muslim, Danilović ispred Muslima i gol Mladosti. Iz igre šutirao je kod Gornađa, Tičić. Prvi pogodak Mikloša Gornađa, fantastičan udarac mađarskog. Mladost upravo Antonijevića, sad opasno po Budvansku Rivijeru, Vukić. Muslim daje gol, treći na utakmici. Neopreznost, četvrta upućena lopta prema Trajkoviću, isključenje Buljubašića. Druga lična Buljubašića. Uskoković, Gornađ. Gak. Gornađ, Uskoković, Danilović, dosta sada prostora za Danilovića, Danilović, Danilović i dalje, Danilović, Danilović daje gol, Budvanska Rivijera ponovo vodi 5-4, drugi gol Danilovića. I do kraja utakmice, Vrdoljak. Provukao je loptu Vrdoljak, provukao je loptu da op... Gornađ, Tičić, ponovo Danilović, Uskoković je tamo na desnoj strani, evo sada lopte kod Uskokovića, Danilović, malo je prostora za Trajković 6-5, fantastič, Karac šutirat će ovaj peterac, Denis Šefik na golu, Denis Šefik ipak savladan, prvi gol Karača, 6-6, prvi peterac na utakmici. Danilović. Gornađ. Veljuskoković. Tičić. Tičić. Brani Pavić. Brani Pavić. Kontra faul. 4 sekunde do kraja. 4 sekunde do kraja. Mladost ima 6-6. Ima plasman u četvrtfinale. Budvanska Rivijera nije mogla među 8. Ostalo je 6-6. Budvanska 11-11, završio je takmičenje.